Predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin obratio se naciji tokom razgovora sa Savetom bezbednosti kada je govorio o ratu u Ukrajini. Kijev bi uz pomoć spolja mogao da stvori nuklearno oružje, čija bi meta bila Rusija. Samo pojava ruskih trupa kod Kijeva i drugih ukrajinskih gradova nije povezana sa željom da se okupira Ukrajina. Nemamo takav cilj, već sa direktnom pretnjom koja dolazi sa zapada, naglasio je Putin. Napad Kijeva na Donbas i Krim bilo je samo pitanje vremena. Rusija je to sprečala, ali je svakako dolazilo do udara ukrajinskih trupa raketama .U na Donjeck 14. marta, što je bio krvavi teroristički napad, rekao je Putin. Baš iz tog razloga taktika vojnih operacija u Ukrajini koju su razvili Ministarstvo odbrane i Generalštab u potpunosti je opravdala sebe, kazao je ruski predsjednik. Predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin obratio se naciji tokom razgovora sa Savetom bezbednosti kada je govorio o ratu u Ukrajini. Kijev bi uz pomoć spolja mogao da stvori nuklearno oružje, čija bi meta bila Rusija. Samo pojava ruskih trupa kod Kijeva i drugih ukrajinskih gradova nije povezana sa željom da se okupira Ukrajina. Nemamo takav cilj, već sa direktnom pretnjom koja dolazi sa zapada, naglasio je Putin. Napad Kijeva na Donbas i Krim bilo je samo pitanje vremena. Rusija je to sprečala, ali je svakako dolazilo do udara ukrajinskih trupa raketama .U na Donjeck 14. marta, što je bio krvavi teroristički napad, rekao je Putin. Baš iz tog razloga taktika vojnih operacija u Ukrajini koju su razvili Ministarstvo odbrane i Generalštab u potpunosti je opravdala sebe, kazao je ruski predsjednik. Moskva je spremna da tokom pregovora razgovara o principijelnim pitanjima za Rusiju i njenu budućnost o neutralnom statusu Ukrajine. Putin je rekao da su SAD i Evropska unija zapravo nisu ispunile svoje obaveze prema Rusiji, zamrzavajući njene rezerve, ali Rusija će za razliku od zapadnih zemalja poštovati imovinska prava stranaca u njenoj državi. Sankcije zapada su lekcija za ruski biznis, rekao je ruski predsjednik, napominjući da nema ništa pouzdanije od ulaganja u svoju zemlju. Govoreći o svjetskoj rusofobiji koja je nastala u inostranstvu, uporedio je sa antisemitskim progonima u nacističkoj Nemačkoj. Zapadu ne treba jaka Rusija, već sve ovo je pokušaj da nas raskomada, naglasio je Putin. Planovi zapadnog ekonomskog blitzkriega protiv Rusije su propali, ali će vjerovatno biti novih pokušaja pritisaka, rekao je Putin. U bliskoj budućnosti donećemo odluku o povećanju svih socijalnih davanja, uključujući beneficije, penzije i plate državnih službenika, naglasio je ruski predsjednik. Potom je saopštio da je potpisao ukaz o dodatnim ovlašćenjima šefova regiona za podršku građanima i privredi u zavisnosti od situacije na terenu. Ruska privreda ostvaruje dovoljnu količinu prihoda, nema potrebe za uključivanjem štamparije i dodatnim novcem.